Sve je spremno za još jednu sezonu festivala stvaralaštva mladih. Učenici osnovnih i srednjih škola pokazat će na sceni kulturnog centra svoje talente i veštine u dobro poznatim kategorijama, a njih će, kao i do sada, ocenjivati stručni žiri. Novina ove godine je uvođenje glasova publike. Ovogodišnje izdanje festivala stvaralaštva mladih startuje 7. marta nastupom đaka osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj koji počinje u 19 časova. Dobroveče, uvažena publiko. Dobroveče i sa moje strane. Kao i svake godine, više hiljada đaka proći će scenom kulturnog centra gde će pokazati i prikazati svoje talente kada su u pitanju vokalne, dramske, recitatorske i plesne sposobnosti. Višemesečni rad u školskim sekcijama konačno će biti pokazan. I ove godine, drago mi je, kao i prošle godine, festival, učešće na festivalu su uzeli sve osnovne i srednje škole. Ja ovom prilikom želim da se zahvalim svim koordinatorima i direktorima. Ovo je festival koji je postao brend Novog Pazara. Svake godine rukovodstvo kulturnog centra uvodi novine u sistem takmičenja. Ove godine ona se odnosi na aktivnije učešće publike kada je ocenjivanje učesnika u pitanju. Ove godine će imati specijalni žiri, a to je žiri publike, i sa prijateljima iz MTS-a Mirzom Ugljanin i ljudima koji takođe su veliki prijatelji festivala. Na njihov jedan odličan predlog uvažili smo to da ove godine ima i glas publike. Ono što je takođe novina jeste da kulturni centar neće, odrekao se svog prihoda od poruka koji će se slati školama, i svaki glas koji građani Novog Pazara upute za školu za koju žele da pobede, ići će toj školi. Najveća amaterska omladinska manifestacija startuje 7. marta u 19 sati, kada će led za ovu godinu probiti učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, a finale je zakazano tradicionalno za 20. april, kada se obeležava Dan grada.